Pozdravljam sve prisutne. Imam pitanje za gospodina Čubrilovića, ministra saobraćaja i veza. S obzirom da smo zadnjih dana u medijima mogli da pročitamo vijesti o gabaritima aerodroma u Trebinju, pa me interesuje kada će konačno početi se sa izgradnjom i kada će biti prvi letovi sa Trebinjskog aerodroma, s obzirom da imamo neke posljednje najave koje su govorile da ćemo imati letove krajem 2021. godine, evo nas u 2024. godini, ništa nije odmaklo s mrtve tačke, već evo, mislim da je 20. jubilarna godina od kako se priča o Trebinjskom aerodromu, tako da me interesuje kada će se početi ti radovi, kada će završiti i koliko će sredstava uložiti Republika Srpska u taj aerodrom. Ministar Čubrilović, izvolite. Dobar dan svima. Pa evo, ukratko, oko ovog aerodroma vi znate da cijeli proces vodi Republika Srbija, imenovan je direktor iz Srbije. Ja nemam posebnih informacija oko tog aerodroma, šta sve u kojoj fazi je sada, tako da vam ne bih mogao u ovom momentu odgovoriti. Ali vas, ako interesuje dodatno, ja ću se potruditi pismeno obezbijediti da mogu pismeno da dam odgovor na ovo. Hvala. Hvala lijepo. Izvolite. Pa lijepo je čuti da nemate pojma o cijelom aerodromu u Trebinju, s obzirom da Luka Petrović i Mirko Ćurić grade već 10 godina kampanju na aerodromu u Trebinju. Evo, resorni ministar nema pojma ništa o datom projektu. Bolje bi vam bilo malo da se pozabavite saobraćajem u Hercegovini, eto, kad već nemate pojma o aerodromu, nadam se da već nešto znate više o, recimo, prevoju od Gacka prema, odnosno put prema, od Gacka prema Vrbe. Već iz 2021. godine imamo odobren posao za prijedor puta u visini od 4 miliona, prije nekoliko dana bile su dvije velike saobraćajne nesreće, da ne govorimo o putu Gacko-Foča, da ne govorimo o tome da smo izgubili sredstva koje je Holandija dala za put Nevesinje Berković, što je jedna velika sramota i što je nevjerovatno, ali drago mi je da ste rekli da nema ništa od aerodroma, da je to priča za malu djecu i nadam se da više nema naivnih koji vjeruju u to, ali dajte, molim vas, da već jednom pogledamo u Hercegovinu i da počnemo nešto da radimo.